U organizaciji Kluba vodenih sportova Leotara u saradnji sa gradom Trebinjem, hidroelektranama na Trebišnjici i javnom ustanovom Bazeni Trebinje, na zatvorenom bazenu Ana Čučković održan je drugi međunarodni plivački miting Trebišnjica Kup 2024. Plivači Kluba vodenih sportova Leotar pokazali su se kao odlični domaćini, a osvojili su 29 medalja, od čega je 6 zlatnih, 13 srebrnih i 10 bronzanih medalja. Na zatvorenom olimpijskom bazenu Ana Čučković u organizaciji Kluba vodenih sportova Leotar održan je drugi međunarodni plivački miting Trebišnjica Kup 2024. Plivači Leotara pokazali su se kao odlični domaćini, a osvojili su 29 medalja, od čega 6 zlatnih, 13 srebrenih i 10 bronzanih medalja. Veoma smo zadovoljni kako smo organizovali drugi međunarodni plivački miting Trebišnjica Kup. Mnogi plivači koji su došli iz 5 ili 6 država, sada sam zaboravio, rekli su da im je bilo fino i zanimljivo da vide novu grafiku koju smo mi napravili. Na takmičenju je bilo skoro 300 plivača i među njima uspio sam da osvojim 5 medalja na svojim disciplinama, od kojih je zlatna na 200 mješovito, pa srebrne na 100 prsno i na štafetnoj trci 4x50 crawl i bronzane na 50 leđino. Bilo mi je vrlo lijepo na takmičenju, osvojila sam bronzanu medalju u 100 metara slobodno, osvojila sam još jednu bronzanu medalju u 100 metara delfin i osvojila sam srebrnu medalju na 100 metara prsno. Meni je bilo fino, baš mi je bilo fino i lijepo. Upoznala sam mnogo drugara, dobio sam 5 medalja, bronzanu medalju iz 50 kraul, onda srebrnu medalju iz 50 leđa, zlatnu medalju iz 100 kraul, srebrnu medalju iz 100 leđa i iz 50 delfina zlato. Bilo je lijepo i osvojio sam jednu srebrnu medalju na 100 delfina. Veljko Piljević, trener Kluba vodenih sportova Leotar, istakao je da je na ovogodišnjem Trebišnjica Kupu prvi put na prostorima Bosne i Hercegovine korištena grafika na semaforu koja se koristi na najvećim svjetskim takmičenjima kao što su olimpijada, svjetsko prvenstvo i evropsko prvenstvo. Ove godine došlo je poprilično dosta takmičara i 16 klubova, znači oko 300 takmičara i 16 klubova iz Srbije, Crne Gore, Hrvatske, Ukrajine i Bosne i Hercegovine. Zahvalio bi se svim gostima, svim takmičarima, svim klubovima koji su došli, to je 16 klubova, pogotovo iz okruženja našim komšijama koji u svake godine podržavaju naše mitinge i stvarno velika hvala, pogotovo bi istakao reprezentativce Crne Gore koji su učestvovali na evropskom prvenstvu u Beogradu, znači tokom protekle nedelje i onda su u petak došli u Budvu i iz Budve došli za Trebinje. Znači stvarno jedno veliko hvala, ali ostvarili su i dobre rezultate u Trebinju, oborili su 7 rekorda Crne Gore, to je stvarno pogotovo i pomenuo male Jovane Kuljače rekord koji je star 29 godina na 50 metara slobodno, 27.10 je isplivala. Također bi se zahvalio gradu Trebinju, javnoj ustanovi bazeni Trebinje i hidroelektranama na Trebišnjici, kao i svim trebinskim privrednicima kojim su nam pomogli, a posebno roditeljima naše djece iz našeg kluba, bez čije pomoći ne bi mogli ovo organizovati. Također veliku zahvalnost moram reći i medijima. Organizator takmičenja je Klub vodenih sportova Leotar u saradnji sa gradom Trebinjem, hidroelektranama na Trebišnjici i javnom ustanovom Bazeni Trebinje.